NATO alijansa gradi vojni grad u Rumuniji koji će se povećati 4 puta u odnosu na sadašnje kapacitete. Površina baze NATO Mihail Kogelničanu u Rumuniji će se učestvostručiti nakon radova na modernizaciji, pišu francuski mediji pozivajući se na rumunsku vojsku. Četverostruko povećanje baze podrazumevaće izgradnju dodatne piste kao i povećan prostor za kretanje i parkiranje letelica. Pored toga baza će imati hangere, skladišta, novi kontrolni toranj i ceo grad sa bolnicama i školama. NATO vojnici i njihove porodice moći će da žive u ovom gradu mnogo duže nego što je to trenutno moguće. Baza je postala jedan od strateški najvažnijih objekata na istočnom krilu alijanse pred navodnom ruskom pretnjom. Odatle se, između ostalog, prati Crno more. U bazi će biti smešteno 10.000 vojnika sa njihovim porodicama i pomoćnim osobljem. Izgradnja bi mogla biti završena do 2040. godine. Kompleks bi mogao da postane najveća vojna baza NATO-a u Evropi. Ranije je programski direktor Akademije političkih nauka Aleksandar Stepanov rekao da Rumunija na podsticaj Sjedinjenih država preuzima ulogu odskočne daske za projektovanje pretnji na ruskom pravcu, prenosi Sputnik. Oružane snage Amerike koriste bazu Mihail Kogelničanu od 1999. godine, a trenutno su tamo smeštene jedinice američke 101. vazdušno-desantne divizije, kao i saveznički lovci koji pomažu rumunskom vazduhoplovstvu u obavljanju misija vazdušne policije.